Program drugog dana Dana Rače počeo je promocijom devetog zbornika Kiprijanov Kladenac u kome su objavljene pesme sa konkursa koji raspisuje književni klub Kiprijan Račanin koji ove godine slavi jubilej 10 godina postojanja. Knjiga je izašla u izdanju Narodne biblioteke Miloš Trebinjac, sadrži i pesme bajnobašnanskih autora. Žiri u sastavu Milan Živanović, Ivan Dodić i Sloba Todorović dodelio je Zlatni Kladenac Marku Bačanoviću iz Varšave za pesmu Porajmos. Pjesma je dio moje nove knjige poezije u nastanku koja se zove Kadiš za Sarajevo i koja u osnovi govori o ljudskom zlu gledano preko sudbine sarajevskih Jevreja koji su doživjeli genocid jeli kao i svi Jevreji u istočnoj Europi gdje trenutačno živim i gdje sam imao priliku da iz prve ruke svjedočim tim mjestima koje su predstavljale mjesta na kojem je smrt, odnosno zlo, dosegnuli svoj industrijski nivo. Srebrni Kladenac dobili su Jovan Bundalo iz Beograda, Pavle Zeljić iz Loznice, a bronzani Jelena Stanović iz Bratunca, Milica Tasić iz Beograda i Milijana Rajčić iz Novog Sada. Što se tiče moje poezije, pa njom se ozbiljnije bavim od početka srednje škole i tu je bilo, kako bih rekao, više fazova inspiracije. Naravno, to počne od prvih mladalačkih ljubavnih pesama. Posljednje vrijeme možda najčešći izvor inspiraciji prosto tematski. U nastavku programa u galeriji je prikazan dokumentarni film o Svetom Jakovu Tumanskom, reditelja Boška Milosavljevića. U subotu uveče predstavljena je knjiga Solotnik, istine i tajne srednjevekovnog grada autora Dragiše Milosavljevića, istoričara umetnosti iz Užica. Solotnik je arheološki je dokazano iz 6. veka utvrđenje sa kulom visine 12 metara koja je srušena u 10. veku. Izdavači knjige su Ustanova kultura i javno preduzeće Nacionalni park Tara. Arheološka istraživanja vršio je profesor Đorđe Janković sa studentima od 2006. do 2008. godine. Najzanimljiviji deo jeste vezan za njegovu rekonstrukciju koja je moguća i koja je, za koju je urađen projekat, to je uradio Nacionalni park Tara i Skupština opštine Bajina Bašta. Na našu sreću taj projekat je urađen, ali nije realizovan. To. Nada, zapravo jedna knjiga je nastala u nadi da će se taj projekat realizovati. U ovom trenutku ni opština, ni nacionalni park nisu svjesni toga koliko bi to značilo, zato što postoji jedna velika nacionalna euforija prema tim ostacima. To je jedan izvanredan projekat, radio ga je jedan od najpoznatijih arhitekata. Naša dragocena iskustva jesu bazirana i naša najveća nada jeste da se taj projekat realizuje. U sali bioskopa održan je i koncert etno sastava Iskon koji već 22 godine izvodi tradicionalnu muziku sa prostora Balkana. Česti su gosti i na festivalima širom Europe. Muzika ne poznaje jezik u smislu kao neku barijeru, šta više za mnoge u svijetu je naša muzika egzotika, vole neparne ritmove koji dolaze sa ovih prostora i uverena sam da na sličan način prolaze i sve naše komšije, Makedonci, Bugari koji također imaju ovaj melos i ove ritmove koji su zaista lepo prihvaćeni u inostranstvu. Voljela bih da spomenemo, da se zahvalimo Ustanovi kultura na pozivu. Nama je ovo prvi koncert u Bajinoj Bašti. Grupa Iskon nastala je u Subotici gdje su se njeni članovi školovali, a sada žive u 5 različitih gradova, pa je svako njihovo okupljanje pravi praznik i uživanje.